Veliki dan za Derventu i naselje Omeragići. Vrijedno i strpljivo gradili su svoju bogomolju i na istom mjestu gdje je sagrađena davne 1971. godine, porušena tokom ratnih dejstava 90-ih, danas je iznikla nova ili obnovljena, ista onakva kakva je nekad bila. Taj prvi talas kada je krenula industrija, kada je razvoj krenuo, ovdje se džematlije su se okupile oko ideje da nekadašnju staru džamiju koja je bila od drveta izgrađena, da je izgrađena u modernijem, savremenijem stilu, pa su napravili potkupolnu džamiju koja je rađena upravo po ovom projektu kakva je ona i danas. Taj projekat je neko sačuvao u vremenu ratnih dejstava i onog momenta kad je sazrila ideja da ponovo obnavljamo džamiju, taj projekat je izvučen iz neke latice i mi smo ga iskoristili, dakle po identičnom projektu izgradili ovu današnju džamiju sa minimalnim korekcijama, dakle, koje su eto bile dozvoljene. Gradnju džamije koja je trajala nepunih 9 godina od 2006. do danas finansirali su mještani džematlije vlastitim sredstvima, ukupno 350.000 maraka. U taj iznos uračunato je i 10.000 maraka Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica te 15.000 pomoći Banja Lučkog muftiluka. Pa meni je prvo drago što se, kako ja to kažem, zaokružuje naša infrastruktura i što mi, evo, mogu reći da je ostalo malo vjerskih objekata koji trebamo svečano otvoriti. Oni su uglavnom dovršeni i to je za nas radost. Koja bi bila poruka? Poruka je da se ovdje sastajemo, da se radujemo, da se posjećamo na naše obaveze međusobne, međubratske, komšijske. I evo, čuju se ovi zvuci da se malo i veselimo i da malo i poigramo i družimo se i tako, da širimo jedni drugima poruke suživota, tolerancije i tako. A suživota i tolerancije naroda, svih vjera i nacije u Derventi ne fali, čak drugima služi za primjer. Nekoga koji je u mnogome zaslužan da Derventa bude to što jeste, svi prisutni su iskreno pozdravili i zahvalili mu na tome, načelniku Miloradu Simiću. Ova džamija je sticajem okolnosti srušena u nekom ratnom periodu, evo džamatlije sto svojim sredstvima obnovili. Danas se vidi to na licima ljudi. Veliko zadovoljstvo. Meni je čast da sam pozvan i bez skromnog ponašanja da su me ljudi aplauzom jako pozdravili. A moja priča je u tom smislu. Možemo mi uraditi u Derventu šta hoćemo, kako bi rekao, nešto infrastrukturno, pa raskrsnice, pa ne znam svašta, nešto što je opipljivo materijalno. Uraditi jedan suživot, jednu toleranciju, jednu normalnost u jednoj lokalnoj zajednici, to mi je ovako najveća čast koju sam danas imao priliku čuti. Na svečanosti otvaranja nove obnovljene džamije u Omeragićima okupilo se dosta vjernika, dosta domaćih, ali i dosta iz susjednih opština, Prnjavora, Broda, Modriče, Maglaja, Srebrenika, Banja Luke. Tokom svečane manifestacije podijeljene su i zahvalnice istaknutim pojedincima, a čast da džamiju proglasi otvorenom pripala je kadi Omeragić.